Dobro jutro, kolege, dobro jutro opet svi našim gledalcima. Evo, mi se trenutno nalazimo na beogradskim ulicama, kao što si već rekla. Što se tiče temperature u Beogradu, i dalje je nepromenjena, i dalje je 12 stepeni. Maksimalna dnevna koja se očekuje jeste 18 stepeni. Očekuju se, odnosno mogući su pljuskovi u toku dana. Što se tiče nekih isključenja na elektromreži, planirana su isključenja na Novom Beogradu od sinoć od 12.30 do 8 časova i u Zemunu od 8.30 do 14 časova. Planirani radovi na vodovodnoj mreži za sutra, odnosno za 19. januar, jesu na Vračaru od 8 do 22 časa u ulici Matašumina, Sinđaličevo Sokače i Trnski prolaz. Zbog kvara na vodovodnoj mreži dosta opština biće bez vode, tako da savjetujemo našim gledaocima da pogledaju njihov zvanični sajt i blagovremeno se obaveste koje su to ulice i koji brojevi. Što se tiče saobraćaja na ulicama Beograda, ovde trenutno nema nekih većih guži, odnosno većih zadržavanja. Svakako broj vozila shodno tome da je radna nedelja u toku jeste povećan. Na Gazeli svakako je veći broj vozila u odnosu na Novi Beograd, takođe i na Brankovom mostu je povećan broj vozila. Toliko od mene što se tiče servisnih informacija, a mi se vidimo u sledećem uključenju. Studio. Hvala, Anđela, na ovom uključenju. Vidimo da kružni tok, naravno, ne prestaje sa radom. Veliki broj vozila, evo ja sad posmatram i kako protiče to situacija u saobraćaju. Hvala na ovom uključenju, čujemo se nešto kasnije.